Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Darko Božić, ovo su vesti Knjaževac Infa. Sve stranke vladajuće koalicije u Knjaževcu delovaće u lokalnom parlamentu kao jedinstvena odbornička grupa Volim Knjaževac. Ovu grupu za sada čini 25 odbornika, najavljeno je da će im se uskoro pridružiti još nekoliko narodnih predstavnika iz za sada opozicionih partija. Početak 23. sednice obeležila je polemika šefa odborničke grupe SPS PUPS Darka Živkovića i predsednika opštine Milana Đokića o legitimitetu vlasti nakon republičkih izbora. Dok je Živković ustvrdio da, kako se izrazio, nakon izbornog fijaska, aktuelna vlast treba da vrati mandat građanima, Đokić je ponovio da vlast ima stabilnu podršku u opštinskoj skupštini i da je zakon jasno definisao trajanje mandata. Na sednici su inače usvojeni izveštaj o radu i poslovanju javnih preduzeća i ustanova. Početak 23. sednice Skupštine opštine obeležila je polemika šefa odborničke grupe SPS PUPS Darka Živkovića i predsednika Knjaževačke opštine Milana Đokića. Živković je naime pozvao aktuelnu vlast da vrati mandat građanima jer, kako je rekao, ne možemo da se pravimo da se 16. marta ništa nije dogodilo. Politika ove opštinske vlasti doživela je apsolutni fijasko tog 16. marta. Sve stranke koje čine vlast u Knjaževcu osvojile su jedva 15% glasova zajedno. Ove druge iz opozicije osvojile su preko 70%. Jedan i osnovni postulat demokratije jeste vladavina većine. Ako danas ova skupština nastavi da radi sa ovakvom većinom i po ovom dnevnom redu, to je jednostavno vladavina sile, vladavina nasilja. Odgovarajući na ovo, predsednik opštine Milan Đokić je rekao da je nedopustivo da skupština dve godine trpi torturu stranke koja ima samo 4 odbornika. Mi smo imali parlamentarne izbore i na parlamentarnim izborima je Srpska napredna stranka odnela ubedljivu pobedu. Ali meni nije jasno zbog čega se predstavnik odborničke grupe, odnosno političke stranke koja ima svega 4 odbornika u ovom sazivu parlamenta, ovoliko brine o tome ko ima legitimitet, ko nema. Neko je sa svega 4 odbornika hteo da bude predsednik opštine, pa mu se to izjelovilo i mi te frustracije trpimo već drugu godinu. Ako mislite da mi nemamo legitimitet, evo, sad se prebrojimo, vide se odbornici koji su na jednoj strani, vide se odbornici koji su na drugoj strani. Ne radi se ovde o diktatu manjine nad većinom. Kakav diktat? Kakva tortura? Mi danas formiramo odborničku grupu koja ima 25 odbornika. Ja mislim i siguran sam da će do naredne sednice ta odbornička grupa imati 27, 8, možda 26 odbornika. Zakon je definisao koliko traje mandat. Ako god misli da može i da ovaj predsednik opštine nema legitimitet, pa vidjet ćemo na sledećim izborima. Ja bih baš volao da stanemo imenom i prezimenom Milan Đokić i Darko Živković na crtu, pa da se izmerimo kome će građani u ovom gradu dati poverenje. Stranke vladajuće koalicije, Ujedinjenje i regioni, Demokratska stranka, LDP, Demokratska stranka Srbije, te jedan odbornik Jedinstvene Srbije, u buduće će u lokalnom parlamentu delovati kao jedinstvena odbornička grupa Volim Knjaževac. Mi smo danas zvanično formirali jedinstvenu odborničku grupu pod nazivom Volim Knjaževac, koji simbolično treba da pokaže naše opredeljenje, da se borimo za Knjaževac, da radimo za Knjaževac i da budemo u službi građana Knjaževca. Na ovaj način pokazujemo i da skupštinska većina postoji, da je skupštinska većina vrlo jasno definisana i da imamo pun mandat građana da i u narednom periodu sprovodimo ove poslove i ove odluke koje smo započeli i koje planiramo da dovedemo do kraja u mandatu ove skupštinske većine. Mi naravno očekujemo da će i drugi odbornici iz drugih odborničkih grupa u narednom periodu, ako i prepoznaju naše ciljeve i naša nastojanja, da se priključe i da nam zapravo pomognu da svi zajedno izađemo u susret i rešimo što više problema građana Knjaževca. Na Skupštini su bez diskusija usvojeni izveštaji o radu i poslovanju javnih preduzeća i ustanova. Stanovnici Gornje Kamenice suočeni su sa krađama koje u selu poprimaju zabrinjavajuće razmere. Požalio se na sednici Skupštine opštine odbornik Vojkan Stanković. Učestale su krađe u šumama, ali i u kućama koje nisu nastanjene. Stanovnici Gornje Kamenice su odlučili da se samoorganizuju, ali treba sprečiti krvoproliće, istako je Stanković.
Kako se čulo na sednici Skupštine, ovim problemom pozabavit će se Opštinski savet za bezbednost. Dešavaju se neke nepoželjne stvari, duže vremena traju neke krađe i selo je nemoćno. Ranije su to bile seča šume, čak se i sestrinstvo manastira Sveta Trojica žalilo i tražilo pomoć. Na to odgovarajuća služba ne reaguje adekvatno. I sad smo se mi dogovorili da se sa Savetom mesne zajednice da se napiše jedno pismo Ministarstvu policije, odnosno OUP-u Knjaževac, i da se ja vama kao odbornik obratim da preduzmemo neke mere, jer su krađe učestale i po domaćinstvima, po kućama koje su nenaseljene ili su van lokacije stalnog boravka meštana. Ljudi se spremaju da se samo organizuju, da se ne bi desilo krvoproliće. Ja sam predložio da mi zajedno preduzmemo neke mere, a na sebe sam uzeo obavezu da smirim ljude u selu i da javno uputim apel onima koji to rade, da se uzmu pameti i da se više to ne dešava. Narodna biblioteka Njegoš predstavila je sinoć knjigu Privreda Knjaževca autora Milana Milosavljevića, dugogodišnjeg privrednika i nekadašnjeg predsednika opštine. O knjizi su govorili recenzenti i poznavioci privrednih prilika u Knjaževcu druge polovine 20. veka, kao i predsednik opštine Milan Đokić. Knjiga je objavljena u izdanju Narodne biblioteke Njegoš pod pokroviteljstvom opštine Knjaževac i uz pomoć brojnih sponzora. Brojne Kneževčane 23. aprila na Svetski dan knjige na jedno mesto okupila je zavičajna tema Privreda opštine u 20. veku. Knjiga tog naziva izašla je iz pera Milana Milosavljevića, dugogodišnjeg privrednika, nekadašnjeg predsednika Knjaževačke opštine, u čijem mandatu je Knjaževac bio jedna od najrazvijenijih opština u Srbiji, kada se govorilo da Kneževčani kad nemaju šta da rade, otvaraju fabrike. Opština Knjaževac je u periodu od 1970. pa negdje do polovine 80. godina uspela da izgradi savremenu prehrambenu industriju, industriju mašinogradnje, odnosno u Knjaževcu je tih godina izgrađena prva fabrika, jugoslovenska fabrika motokultivatora, izgrađena je nova Leda, formiranje poljoprivredno-prehrambeni kombinat koji je bio jedan od najboljih i najbolje organizovanih u Srbiji, a možda i u Jugoslaviji. Poznato je da je poljoprivredni kombinat u Džervinu objedinjavao preko zemljaničkih zadruga celo područje, grada, tako dalje. U tom periodu Privreda Knjaževca ne samo što je izašla iz grupe nerazvijenih opština, nego i dostigla nivo visoko razvijenih, industrijsko razvijenih opština. Pojedini podaci iz Milosavljevićeve knjige danas zvuče kao naučna fantastika, rekao je jedan od recenzenata, magistar Nebojša Simeonović. Danas je sama pomisa u domenu naučne fantastike da je u tom periodu izgrađeno 80 privrednih objekata, skoro 400 km puteva, 7000 stanova, objekata u školstvu, zdravstvu, dečjoj i socijalnoj zaštiti, ugostiteljstvu, kulturi i sportu. Tri faktora su uticala da danas o 70. i 80. godinama 20. veka govorimo kao najznačajnijem periodu u razvoju Knjaževca, rekao je inženjer građevine Duško Milošević savremenih događaja opisanih u knjizi. Sposobno rukovodstvo direktora u to vreme preduzeća, ili kako bi se to danas moderno reklo menadžeri, sposobno opštinsko rukovodstvo i ambijent koji daje država. Predsednik opštine Milan Đokić naglasio je da nije realno očekivati nove privredne gigante koji će zapošljavati na hiljade radnika, ali da Knjaževac svoju šansu ima u turizmu, malim preduzećima i poljoprivredi. Knjaževačka opština u narednom periodu može i treba da se razvija baštineći upravo potencijale razvoja malih i srednjih preduzeća, razvoja turizma i razvoja poljoprivrede. Naravno da kad govorimo o intenzivnom ekonomskom razvoju, svi pričamo i maštamo i želeli bi da se to desi kroz ponovno otvaranje velikih fabrika kao što su bili IMT, Leda, ali
Da li je to sada u sadašnjim okolnostima moguće i realno ili nije, o tome bi trebalo prodiskutovati. Mi, kao opština koja se nalazi dislocirana od glavnih republičkih saobraćajnica, sa kapacitetom stanovništva sa svega 30.000 stanovnika sada, čini mi se da nije realno da računamo da ćemo ponovno imati onih 15 ili 16.000 zaposlenih u nekada velikoj, moćnoj i razvijenoj knjaževačkoj industriji i privredi. O autoru i knjizi govorili su i recenzent Miodrag Petković, profesor dr. Stojan Bogdanović, dugogodišnji privrednik Miloš Mikić i hroničar Dragojlo Milić. Knjiga Privreda Knjaževca, koja ima dva toma, objavljena je u izdanju Narodne biblioteke Njegoš pod pokroviteljstvom opštine Knjaževac i uz pomoć sponzora. Ivana Milivojević, učenica 4.2 tehničke škole, ostvarila je izuzetan uspeh na republičkom takmičenju ekonomskih škola iz matematike. Ona je na takmičenju održanom 11. i 12. aprila u ekonomsko-trgovinskoj školi u Paraćinu osvojila drugo mesto. Svojim rezultatom doprinela je do sada najboljem ekipnom plasmanu škole. U konkurenciji 49 škola, tehnička škola je zauzela visoko 7. mesto. Ivan je učešće na republičkom takmičenju koje je održano u Paraćinu 4. po redu. U prvom razredu osvojila je 7., a u drugom i trećem 4. mesto. Drugo mesto na novogodišnjem takmičenju za nju je više od uspeha jer joj omogućava upis na željeni fakultet bez prijemnog ispita. Sa takmičenjima iz matematike se susrećem još od 4. razreda osnovne škole, a sa takmičenjima ekonomskih škola idem još od prve godine. Što se tiče gradiva koje se nalazi na takmičenju, ono je malo opširnije od gradiva koje radimo u škole na redovnoj nastavi, tako da sam sa profesorkom van nastave radila dodatno da bi postigla taj nivo. U prvoj godini sam osvojila 7. mesto, u drugoj i trećoj godini sam bila 4., a ove godine sam uspela da se izborim za 2. mesto na republičkom takmičenju. Velika motivacija da se ove godine još više posvetim matematici bilo mi je to što bi mi prolazak na jedno od prva 3 mesta obezbedio direktan upis na elektronski fakultet u Nišu bez polaganja prijemnog ispita. Posle osvojenog mesta reakcije iz škole, nastavnika i direktorke su pozitivni, a drugovi su mi inače zapretili da se bez prvog mesta ne vraćam u Knjaževac, ali će morati da se zadovolje drugim mestom. Pored Ivane, tehničku školu su u novogodišnjem takmičenju predstavljali komercijalisti Lazar Nikolić, Teodora Milojević i Jovana Stanojević. Sa Teodorom nismo mogli da razgovaramo zbog opravdanog odsustva iz škole, ali su zato sa nama svoje utiske podelili Lazar i Jovana. Osvojio sam 16. mesto na takmičenju u Paraćinu. Zadovoljan sam svojim učešćem i osvojio sam 44 boda. Ove godine sam prvi put bila na takmičenju. Žao mi je što nisam bila moguće da si u prve dve godine da idem. Osvojila sam 54 poena i 12. mesto, što u suštini nije loše s obzirom na konkurenciju. Profesor matematike Tanja Ignjatović kaže da joj je bilo zadovoljstvo raditi sa ovakvim učenicima i da je ponosna na njihov uspeh, posebno na Ivanino osvajanje 2. mesta u Republici. Da su deca koja su svesna toga da je znanje nešto što čemu treba težiti i što im pre svega niko ne može nikad oteti i u skladu sa tim i rade. I meni kao nastavniku je zaista pravo zadovoljstvo bilo da radim sa Ivanom prethodne 4 godine, a nadam se da će mi zadovoljstvo predstavljati i rad sa mlađim učenicima koji su tek sad krenuli da se takmiče. Kao jedna od nagrada, najboljim matematičarima ponuđena je stipendija za upis na Univerzitet Singidunum. Ipak, Ivanin izbor za studije ostao je elektronski fakultet u Nišu. Škola za osnovno muzičko obrazovanje Predrag Milošević počela je proces upisa učenika u narednu školsku godinu. Prijave za polaganje prijemnih ispita podnose roditelji ili staratelji od 19. do 23. maja od 8 do 13 časova u prostorijama škole. U prvi razred može biti upisan učenik mlađi od 9, a na odsek duvačkih instrumenata učenik mlađi od 11 godina. U prvi razred može biti upisano i dete predškolskog uzrasta ukoliko na prijemnom ispitu ispolji izuzetne muzičke sposobnosti. Prijemni ispit biće održan 2. juna od 14 do 18 časova i 3. juna od 8 do 14 časova. Muzička škola će u narednu školsku godinu upisati po 12 učenika na odseku klavira i harmonike, 4 učenika na odseku gitare, 7 na odseku klarineta i 5 na odseku trube. Muzika.
Opštinski fudbalski savez uputio je poziv zainteresovanima da se prijave za školu za fudbalske sudije. Pravo upisa imaju mladići i devojke stariji od 15 godina. Rok za podnošenje prijava je do 30. aprila, a škola počinje sa radom 5. maja 2014. Detaljne informacije mogu se dobiti u Opštinskom fudbalskom savezu. Utakmica Žitorađa Timočanin, koja je prethodnog vikenda odložena zbog poplava i vanrednog stanja u toj opštini, odigrana je juče. Knjaževački fudbaleri poraženi su od domaćina rezultatom 4:1. Pošto je u prethodna tri meča osvojio samo jedan bod, Timočanin je pokvario plasman na tabeli tako da trenutno zauzima 13. mesto sa 27 bodova. Narednog vikenda, u 23. kolu Srpske ligi Istok, Timočanin igra u Knjaževcu sa Dubočicom iz Leskovca. Utakmicama 26. kola narednog vikenda završava se košarkaško prvenstvo prve regionalne lige Istok u sezoni 2013-2014. Košarkaši Knjaževca svoj poslednji meč u ligi odigraće u petak 25. aprila protiv RTB Bora. Bez obzira na ishod susreta, izvesno je da će Knjaževčani sezonu okončati na trećem mestu na tabeli. Utakmica protiv Bora igra se u hali Kaplar od 19:30. A u nastavku regionalne fudbalske lige za mlađe kategorije predstavnici Knjaževca igraće sutra u Sokobanji za ostale utakmice. Sa odgovarajućim selekcijama Ozrena sastaće se Pioniri Timočina i Petlići fudbalskog kluba Knjaževac. Zanimljivo je da će isti rivali već za tri dana ponovo igrati prvenstvene mečeve, ali će u nedelju domaćin tih susreta biti Knjaževac. I za kraj prognoza vremena. Sutra u Knjaževcu ujutru moguća slaba kiša. U toku dana promenljivo oblačno i uglavnom suvo. Jutarnja temperatura 12, u toku dana 17 stepeni. Poštovani gledalci, kao što ste mogli da čujete u vremenskoj prognozi, vreme je loše, ali nadamo se bolje. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.